Ukidanje vanredne situacije u Užicu ne donosi značajne izmene kada su u pitanju mere koje su propisane uredbom vlade za teritoriju čitave republike i koje i dalje ostaju na snazi. Dakle, šta je najvažnije? Znači, mere koje se odnose na nošenje maski u zatvorenom prostoru, u javnom prevozu, pa i na otvorenom prostoru kada ne može da se obezbedi distanca od najmanje 1,5 metar i dalje važi. Također, svi vlasnici objekata, trgovinskih, ugostiteljskih, uslužnih, državnih organa i tako dalje, znači oni moraju organizovati delatnost na isti način kako su to radili u prethodnom periodu sa svim onim merama, znači vezanim za broj ljudi koji mogu sedeti za stolom, rastojanje između stolova kad se radi o ugostiteljskim objektima, moraju napisati koliko ljudi može da boravi u tom objektu i tako dalje. Vlada Republike Srbije uredbom, a ministar zdravlja svojom naredbom propisali su i radno vreme ugostiteljskih objekata. U zatvorenom prostoru može se raditi do 21 sat, a objekti koji imaju registrovane bašte mogu tim baštama raditi i pružati usluge do 1 sat posle ponoći. Međutim, to ne podrazumeva pravo da se organizuju muzički sadržaj i muzičke svečanosti u tom. To potpada pod onaj drugi deo koji se tiče opšte naredbe o zabrani okupljanja koji iznosi 30 lica. Zbog svega navedenog, u narednom periodu biće intenzivirane kontrole u zatvorenom prostoru kako dozvoljenog broja ljudi, tako i dozvoljenog sadržaja u istom. Kontrole će biti realizovane u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Ja moram da kažem da tu odgovornost pre svega nose vlasnici tih objekata i za njih su propisane poprilično velike kazne, uključujući čak i krivičnu odgovornost za poremećaj. Ovo je moralo da se uradi zbog toga što nama je samo usporen rast virusa. Rast zaraza. Nije smanjen, nije nestala opasnost od epidemije. I zbog toga je znači važno da se u narednom periodu nastavi sa primjenom tih mera. I sve ostale delatnosti obavljaće se uz primjenu propisanih mera. Među njima su i bazeni, teretane, spa centri koji također podlažu kontroli. Minimalna kazna za preduzetnike iznosi 500.000 dinara, a iz vlade su najavili da više neće biti razumevanja za one koji krše mere koje je preporučio Štab za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19.